Voćarski klub Fruška Gora povodom manifestacije Dani preobraženja organizuje turnir u Boćanju. Turnir će se održati u nedjelju 11. sa početkom u 9 sati. Inače i 30 godina, obeležavamo i 30 godina postojanja Boćarskog kluba Fruška Gora. Učestvuje 12 ekipa iz Srbije, iz prve i druge lige. Znači turnir u trojkama i u preciznom. Hteo bih ovim putem i da se zahvalim mesnoj zajednici i opštini Šid. Klub postoji 30 godina, sa manjim prekidom u 90. godina smo imali manji prekid. Takmičimo se u drugoj saveznoj ligi Srbije. Trenutno smo negdje u sredini tabele. Nemamo namere da idemo u viši rang zbog finansijskih sredstava i zbog igrača, pošto mlađi igrači teško prihvataju da dođu na pošto je sport kao sport je vrlo za nas vrlo aktivan, ali za djecu nešto manje.